U daljem razvoju i poslovanju Luke Bar i tamošnje slobodne zone znači će i poslovanje Pirotske slobodne zone kao primer dobre prakse. Koji je prepoznat kao veoma uspješan ne samo u Srbiji, već i u regionu. Luka Bar posjeduje svoju slobodnu zonu koja je razvijena na jedan način koji je drugačiji u odnosu na slobodnu zonu Pirot i prije svega kroz ovu razmjenu iskustava želimo da vidimo koje su mogućnosti da kroz eventualne dodatne olakšice unaprijedimo samu slobodnu zonu, a vidimo da li postoji mogućnost za neka dodatna partnerstva, da kolege iz Srbije prepoznaju Luku Bar kao jedno tržište koje je nekad postojalo, a trebalo bi da zaživi ponovo, jer prije svega je Srbija i dalje jedno veliko tržište za luku, zato što smo povezani željeznicom. Boljoj povezanosti u saradnji doprineće i povezanost dve komore. Srbija je najvažniji spoljno-trgovinski partner Crne Gore, kaže predsednica Privredne komore ove države. Značajan dio i našeg uvoza i izvoza realizujemo sa Srbijom. Naša ambicija svakako jeste da privučemo i dio privrede ovog regiona, da se robe tranzitno, odnosno da se kreću preko Luke Bar kao naše najveće i najznačajnije luke, tako da vjerujem da će današnji razgovori dati rezultate i da ćemo dio onoga što radite ovdje preneti u našu zemlju. Druga važnost saradnje jeste da i pored toga činjenice da smo nacionalna komora, Crna Gora i veličina našeg tržišta nije toliko veliko, tako da nekada saradnja i sa regionalnim komorama je dobrodošla. Sastanak u Pirotu prilika i za razgovor o uticaju aktuelne situacije u svetu na privredu. Naročito o globalnom lancu snabdevanja i o mogućnosti saradnje između privrede Crne Gore i Pirotskog okruga. Tako da smo veoma zadovoljni da su nam učinili časti na osnovu ugovora koji imamo dugogodišnje o poslovnoj saradnji da mi nju i nastavljamo. Sporazum o saradnji ugovorne okružne privredne komore Pirot i privredne komore Crne Gore potpisan je 2018. godine.